Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ćemo se vratiti na onaj set tema o pojedinačnim državama koje su u poslednjem talasu proširenja Evropske unije postale članice. Kad kažem poslednji talas, mislim na od 2004. na ovamo. Do sada smo nekoliko predstavili putanje ka članstvu nekoliko država članica, tačnije četiri. Bile su tu dve ostrovske države, Kipar i Malta, kao i Češka i Slovačka. Danas započinjem niz predstavljanja baltičkih država. Recimo da, zašto sam baš izabrala da bude prvo Letonija, a ne Litvanija koja je najveća među te tri baltičke države, ili Estonija koja je imala najbolji start u tim evropskim integracijama, koja je prvo otvorila pregovore o članstvu od te tri države. Zašto baš Letonija? Zato što prvenstveni razlog su moje lične simpatije ka toj državi, posebno nakon poslednjeg svetskog prvenstva u košarci, kada se videlo koliko zapravo ta zemlja živi za košarku. Ja sam i ranije znala njihovu sklonost ka ljubav prema košarci, ali prosto kada milion ljudi izađe na ulice da pozdravi košarkaša koji su osvojili peto mesto na svetskom prvenstvu, od 1.700.000 koliko zapravo ima Letonaca, onda mislim da je to dovoljan razlog da započnemo današnje predstavljanje upravo sa Letonijom. Letonija je, nećemo predaleku u prošlost, recimo vrlo kratko o 19. veku, je bila čitav 19. vek pod ruskom vlašću. U 20. veku, pred kraj Prvog svjetskog rata, nakon potpisivanja Breslitovskog sporazuma između Rusije i Nemačke u martu, kao i savezničkog primirja koje je potpisano sa Nemačkom u novembru, Letonski nacionalni savet je proglasio nezavisnost. Međutim, ta faktička nezavisnost, na nju se čekalo još dve godine. Dakle, do kraja 2020. godine je Letonija morala da se bori da potvrdi svoju nezavisnost. I tek nakon potpisivanja mirovnog sporazuma sa Sovjetskom Rusijom 1920. godine je ona zapravo započela svoj kratak samostalni život u 20. veku. Dakle, sve do 1940. je ona bila nezavisna. Umeđu vremenu je se smenjivao niz nestabilnih vlada. I sve do 1934. kada je na čelo države došao Carlos Ulmanis, koji je podelio letonsku javnost. Za neke je bio veliki predsednik demokrata, za druge je bio autokrata. Ne bih ulazila u detaljno tumačenje, pošto to nije relevantno za današnju situaciju u Letoniji, za taj letonski konačni put ka Evropskoj uniji. Ali recimo, treba pomenuti da je njegov unuk od njegovog brata, bio predsednik Letonije kada je ona započela svoju evropsku priču krajem 90. godina 20. veka. Dakle, 1940. godine Sovjetski savez je anektirao Letoniju zajedno sa ostale dve baltičke države, Estonijom i Litvanijom. Samim tim su izazvane masovne deportacije lokalnog stanovništva kako u Sibir, tako i u centralnu Aziju. 1941. godine je novi okupator zauzeo Letoniju. Dakle, nacistička Nemačka je izvršila invaziju na Letoniju i nacistički odredi smrti su zajedno sa letonskim paravojnim jedinicama ubili oko 70.000 letonskih Jevreja. Kada su sovjetska vojna napredovanja stigla 1944. godine do Letonije, vodile su se teške borbe između nemačkih i sovjetskih trupa, koje su se završile još jednim porazom Nemačke u nizu, dakle još jednim, mislim, prvenstveno na evropsko tlo. Dakle, tokom rata su obe okupacione sile regrutovale Letonce u svoje vojske, povećavajući na taj način gubitak takozvanih živih resursa nacije. Dakle, imamo situaciju gde je jednog okupatora zamenio drugi okupator i gde je država koja je svega 20 godina bila nezavisna potpala pod vlast
jednih, odnosno drugih zavojevača. 1944. godine, kažem, Letonija se oslobodila nacističke vlasti i ponovo je došla pod sovjetsku kontrolu. Odmah su započeli obnavljanje prethodnog sovjetskog sistema, onog koji je postojao do 1920. godine, a nakon nemačke predaje je, nažalost, Letoncima bilo jasno da su sovjetske trupe tu došle sa namerom da, nisu ih samo oslobodile, već su došle sa namerom da ostanu. Letonski partizani koji su se ubrzo, njima su se pridružili ubrzo i oni neki koji su sarađivali sa Nemcima, počeli su novu borbu, borbu protiv novog okupatora. Ta borba, u toj borbi je nekih od 120 do 300 hiljada Letonaca, zavisno od izvora koji se koriste, se sklonilo od sovjetske vojske, od sovjetskih napada, bežeći u Švedsku i Nemačku. Od tog broja, 80 do 100 hiljada izbjeglica je, ili su ih uhvatili Sovjeti, ili su proterani tokom, ili ih je Zapad vratio nazad, dakle, nakon završetka rata. Dakle, Sovjeti su ponovo okupirali zemlju tokom 1944. i 1945. i usledile su dalje deportacije, one deportacije ka Sibiru i ka Centralnoj Aziji, u logore ka tim delovima sovjetske teritorije, i samim tim je nastavljeno i sa kolektivizacijom i sovjetizacijom zemlje. 25. marta 1949. godine 43.000 ruralnih stanovnika i letonskih nacionalista je deportovano u Sibir u jednoj sveobuhvatnoj operaciji koja je pažljivo planirana i odobrena u Moskvi krajem januara iste godine. Ta operacija je istovremeno izvedena u sve tri baltičke države. Operacija je na kraju imala željeni efekat, a to je efekat smanjenja antisovjetske partizanske aktivnosti. Između 136 i 190 hiljada Letonaca, opet kažem u zavisnosti od izvora koji se koriste, je bilo ili zatvoreno ili deportovano u sovjetske koncentracione logore u periodu od 45. do 52. godine. U tom posleratnom periodu Letonija je morala da usvoji sovjetske poljoprivredne metode, tako da su seoska područja bila, tako reći, prisiljena na kolektivizaciju. Tako je pokrenut jedan opsežan program za nametanje dvojezičnosti, ograničavajući upotrebu letonskog jezika samo za službenu upotrebu, dok je status glavnog jezika imao ruski jezik. Sve manjinske škole koje su do tada postojale, to su jevrejska, poljska, beloruska, estonska, litvanska, su zatvorene, ostavljajući samo dve, letonsku i rusku. U sledećem periodu je nastupio intenzivan priliv kolonista, uključujući radnike, administratore, vojna lica, njihove porodice. Oni su počeli da dolaze iz svih delova Rusije, odnosno iz svih delova sovjetskih republika. Do 1959. godine je stiglo oko 400.000 ruskih doseljenika, tako da je etničko stanovništvo lokalno ovih pravih Letonaca smanjeno na svega 62%. Pošto je Letonija imala dosta razvijenu infrastrukturu i obrazovane stručnjake, Moskva je odlučila da proizvodnju nekih od najnaprednijih sovjetskih proizvoda bazira upravo u ovoj državi. Nova industrija je stvorena u Letoniji, uključujući veliku fabriku mašina RAF u Jelgavi, zatim elektrotehničke fabrike u Rigi, zatim hemijske fabrike u Daugavpilsu, Valmieri i Olainu. Takođe, Letonija je proizvodila vozove, brodove, minibuseve, mopede, telefone, radio i hi-fi sisteme, električne i dizel motore, zatim tekstil, nameštaj, odeću, torbe, obuću, muzičke instrumente, kućne aparate, satove, alate i opremu, avijaciju i poljoprivrednu opremu. Pored svega toga, Letonija imala i filmsku industriju i fabriku muzičkih ploča. Međutim, nije bilo dovoljno ljudi kao radnika za rad u tim novoizgrađenim fabrikama da bi se održala i proširila industrijska proizvodnja, tako da su kvalifikovana radna snaga, odnosno kvalifikovani radnici, migrirali iz celog Sovjetskog saveza, smanjujući udeo još više etničkih Letonaca u ovoj republici.
U drugoj polovini 80-ih godina sovjetski lider Mihail Gorbačov je započeo sa uvođenjem tih političkih i ekonomskih reformi u Sovjetskom savezu, koje su poznate pod imenom glasnost i perestrojka. To je dakle došlo do jednog otopljavanja, da kažemo, u tom sovjetskom komunističkom modelu, ali to ne znači, nije sprečilo talas letonskog pokreta za nezavisnost, koji je upravo u toj drugoj polovini 80-ih godina započeo svoje novo oživljavanje, da kažemo. Dakle, u leto 1987. godine su održane prve velike antisovjetske demonstracije koje su se održale u Rigi kod spomenika Slobode. Taj spomenik Slobode je zapravo simbol nezavisnosti, višedecenijski simbol nezavisnosti u Letoniji. Sljedeće godine, u letu 1988. Interfront, odnosno Međunarodni front radnog naroda Letonske socijalističke republike, se suprotstavio nacionalnom pokretu pod imenom Nacionalni front Letonije, koji se pak sa druge strane zalagao za nezavisnost Letonije. Dakle, Interfront se zalagao za ostanak Letonske socijalističke republike u okviru Sovjetskog saveza, dok se Narodni front Letonije zalagao za nezavisnost Letonije. I Narodni front Letonije je počeo tokom 88. godine da koristi staru predratnu zastavu Letonije, kojom su oni zamenili sovjetsku letonsku zastavu, koja se zvanično koristila sve do 1990. godine. Kandidati Narodnog fronta Letonije dobili su dvotrećinsku većinu u Vrhovnom savetu na tim prvim demokratskim izborima koji su održani u martu 1990. godine. 4. maja 1990. Vrhovni savet je usvojio Letonsku deklaraciju o obnavljanju nezavisnosti Republike Letonije, a Letonska socijalistička Sovjetska republika je preimenovana u Republika Letonije. Međutim, da i ovog puta nezavisnost neće stići tako jednostavno, pobrinula se ponovo Moskva, odnosno njena centralna vlast, koja je nastavila još do kraja 91. godine, sve do kraja 91. godine, da Letoniju smatra i dalje Sovjetskom republikom. U januaru 1991. godine sovjetske političke i vojne snage su bezuspešno pokušavale da zbace vlasti Republike Letonije okupacijom centralne izdavačke kuće u Rigi i osnivanjem Komiteta nacionalnog spasa kako bi ponovo povratili te, odnosno uzurpirali neke vladine funkcije. U tom prelaznom periodu Moskva je i dalje zadržala mnoge centralne sovjetske organe u Letoniji. E sad, ono što je i narednih godina postalo pitanje kontroverzi i što je postalo pitanje zbog koga Letonija nije otvorila pregovore o članstvu sa Evropskom unijom onda kada u prvoj grupi, kada je to učinila i Estonija, jeste upravo problem prebivališta, odnosno državljanstva koje nije dato svim onim doseljenicima. A u čemu se zapravo radi? Kada je se dešavala ta prelazna vlast tokom 1991. godine, Narodni front Letonije, koji, kažem, rekli smo, dobio ove te izbore prve demokratske, imao je stav da svi stanovnici sa stalnim prebivalištem imaju pravo na letonsko državljanstvo. Međutim, u kasnim godinama, da kažem, narednih nekoliko godina, letonski parlament nije prihvatio predlog da postoji univerzalno državljanstvo. Umjesto toga, državljanstvo su dobijala samo lica koja su bila državljani Letonije u trenutku gubitka nezavisnosti 1940. godine, odnosno samo njihovi direktni potomci nakon toga rođeni. Kao posljedica ovakvog pristupa i ovakve odluke, većina etničkih neletonaca nije dobila letonsko državljanstvo, jer ni oni, ni njihovi roditelji, odnosno preci, nisu nikada bili državljani Letonije, odnosno nisu bili državljani pre 1940. godine. Do 2011. godine više od polovine ovih nedržavljana je polagalo ispite za naturalizaciju i dobilo je letonsko državljanstvo. Međutim, 2015. godine još uvek je bilo
290.000 nedržavljana, što je predstavljalo u tom trenutku 14% stanovništva. Ti ljudi nemaju državljanstvo ni jedne zemlje i ne mogu da učestvuju na parlamentarnim izborima, dok su njihova deca, nakon ponovnog uspostavljanja, odnosno dobijanja nezavisnosti Letonije, njihova deca su imala pravo na državljanstvo. Dakle, imali smo onda situaciju da imamo državljane koji su bili u trenutku 40. njihove potomke, imamo ove silne doseljene koji nemaju državljanstvo i imamo njihovu decu koji imaju državljanstvo. Dakle, ta situacija sa baltičkim državama je bila jedinstvena situacija u tom, da kažemo, postkomunističkom periodu. Upravo je, kažem, taj problem je bio i glavni razlog zašto Letonija nije ranije otvorila pregovor o članstvu i zašto nije brže, da kažemo, napredovala u tom procesu pristupanja. Dakle, da se vratimo na nezavisnost. Republika Letonija je proglasila kraj onog prelaznog perioda i obnovila je punu nezavisnost 21. avgusta 1991. godine, nakon još jednog neuspjelog pokušaja sovjetskog državnog udara. Ona je nakon toga obnovila diplomatske odnose sa zapadnim državama, uključujući i Švedsku, i sa radom je počeo i letonski parlament Sejma, koji je izabran, prvi parlament je izabran 1993. godine. Rusija je okončala svoje vojno prisustvo tako što je završila povlačenje svojih trupa 1994. godine i zatvorila radarsku stanicu Skrunda 1 1998. godine. Integracija Letonije u Evropsku uniju je trajala otprilike deceniju, skoro deceniju. 13. oktobra 1995. je predsednik Guntis Ulmanis, dakle unuk onog čuvenog kontroverznog predsednika sa početka 20. veka, i premijer Gailis potpisali su zvanični zahtev Letonije za članstvo u Evropskoj uniji. 1996. godine je Letonija usvojila nacionalni program za integraciju Letonije u Evropsku uniju, kada je osnovani Savet za evropske integracije. Takođe, delegacija Evropske komisije je počela sa radom iste godine, dok je sledeće godine, 1997. Letonija osnovala svoju misiju, odnosno diplomatsko predstavništvo u Briselu. 27. oktobra 1995. godine je, dakle, letonska vlada zvanično podnela zahtev za članstvo u Evropskoj uniji, ali njeno približavanje je započelo nešto ranije. Tačnije, godinu dana ranije, kada je potpisan sporazum o slobodnoj trgovini sa Evropskom unijom, a nešto ranije, 1995. godine, je potpisan sporazum o pridruživanju sa Evropskom unijom, takozvani Evropa sporazum, odnosno Evropski sporazum o pridruživanju. Dakle, 12. juna 1995. godine je ovaj sporazum o pridruživanju potpisan. Letonsko pristupanje Evropskoj uniji uz paralelni i istovremeni put ka članstvu u Severnoatlantskom savezu NATO-u smatralo se u tom periodu jasnom garancijom opstanka bezbednosti i ekonomskog razvoja Letonije, s obzirom na njen geopolitički i geostrateški položaj, pa su te odluke o integraciji Letonije u Evropsku uniju i NATO donete dosta širokim konsenzusom, da kažemo, protivnika tog kursa gotovo da nije bilo. Bilo je jasno svim građanima Letonije da je to ono što je jedino u interesu njihove države, kažem, s obzirom na sve te kompleksne geopolitičke i geostrateške okolnosti i na istoriju odnosa sa svojim ruskim susedom, da kažemo to, s ruskim susedom i okupatorom u tom dugačkom, da kažemo, periodu istorije. Posebno je značajan doprinos koji su u tom procesu pristupanja ostvarili dvoje bivših predsednika Letonije, pomenuti Ulmanis i gospođa Vaira Vike Freiberga. Gospođa je bila 1999. godine prva žena predsednik u istočnoj Evropi i po tome je poznata, ali ne samo po tome, njen doprinos pristupanju je bio dosta značajan. Naravno, kada je Letonija krenula u proces pristupanja, kao i svaka država koja započinje taj sveevropski put, morala je da prilagodi svoje nacionalno zakonodavstvo evropskom zakonodavstvu. U tom trenutku je taj aki bio oko 80.000 strana. Kako su godine prolazile, danas taj aki ima više od 100.000 strana, tako da kako se donose propisi među vremenu, tako se i njihov broj strana za prilagođavanje povećava. U cilju koordinacije rada ministarstva u procesu evropskih integracija, od 1994. godine
je osnovan Biro za evropske integracije, odnosno Kancelarija za evropske integracije. Ona je osnovana čak i pre podnošenja zvaničnog zahteva za članstvom u Evropskoj uniji. I ono što je interesantno, da je ta kancelarija izvršila veliki deo birokratskog posla, zato što je u roku od 3 meseca uspela da obezbedi odgovore na nečuveni upitnik, odnosno na 2000 pitanja Evropske komisije iz upitnika. To nam u startu govori da je javna uprava u ovoj baltičkoj državi bila u dosta boljoj poziciji u odnosu na neke druge države. Vidjet ćemo i posle u tim izveštajima Evropske komisije u čemu je još bila efikasnija ta javna uprava Letonije u odnosu, na primjer, na Češku, da se podsjetimo nekog poređenja sa Češkom. Evropska komisija je 1997. odgovorila na zahtev Letonije za članstvom i odgovorila je da u tom dokumentu Agenda 2000 da Letonija nije spremna da započne pregovore o članstvu, ali je nastavila da primenjuje kriterijume iz Kopenhagena. Kažem, glavni problem je bilo upravo neintegracija, nedržavljanstvo kod velikog procenta tog doseljenog stanovništva tokom prethodnih decenija. Litvanija je takođe bila odbijena za članstvo, a sa Estonijom su započeti pregovori u tom prvom talasu od 1. januara 1998. godine. Nakon ubrzanog institucionalnog rada na prilagođavanju zakonodavstva, prvenstveno ovog zakonodavstva o državljanstvu i jeziku i tog intenzivnog međunarodnog lobiranja koje je sprovela malo pripomenuta gospođa Vike Freiberga, Evropska komisija je donela odluku koja je bila povoljna za Letoniju da se otvore pregovori i sa njom. Tako je odluka naravno zasnovana na izveštajima Evropske komisije o napretku Letonije i ja ću kasnije, kažem, pomenuti šta je bila suština tih izveštaja u tom periodu od 1998. do 2003. Tako je pregovor o članstvu su započeli formalno 15. februara 2000. godine, kada je počela sa radom međuvladina konferencija i od tog trenutka pa sve do 2004. godine su završeni pregovori o članstvu i sa ovom državom. Pristupni pregovori su u tom trenutku uključivali 31 poglavlje. Da se podsjetimo, dakle, kasnije se ono broj poglavlja povećao na 33, a u današnjem slučaju čak i na 35. Pregovori su se odvijali pod vođstvom letonskih diplomata dvojice Andrisa, Piebalgsa i Kesterisa. Oni su završeni 13. decembra 2002. mislim na pregovore, i 16. aprila 2003. je potpisan ugovor o pristupanju Letonije Evropskoj uniji u Atini i njega su potpisali predsjednik Letonije Vaira Vike Freiberga, premijer Repše, ministar spoljnih poslova Kalnijete i glavni pregovarač Kesteris. Svjesni rizika povezanih sa geopolitičkom situacijom i uključujući danas ukratko pomenuto istorijsko nasljeđe, građani Letonije su na referendumu koji je održan 20. septembra 2003. godine glasali, odnosno izrazili punu podršku članstvu u njihove države u Evropskoj uniji. Izašlo je 71,5% biračkog tela, od kojih je 67% glasalo za ulazak Letonije u Evropsku uniju. Njihov parlament Sejma je oktobra 2003. ratifikovao ugovor o pristupanju uniji i time je otvoren put za punopravno članstvo Letonije u Evropskoj uniji od 1. maja 2004. godine. Letonija je ubrzo, dakle 2007. godine, već postala članica šengenskog prostora, odnosno šengenskog sporazuma. Zatim je postala i članica eurozone 2014. godine, zamenivši svoju nacionalnu valutu lat jedinstvenom evropskom valutom evrom. I do sada je bila jedanput predsedavajuća Saveta Evropske unije, to je bilo u prvoj polovini 2015. godine. Uticaj koji je Evropska unija ostvarila na letonske institucije i politiku je bio dosta dubok, ako se uzme jedna generalna ocena, zato što je prevazišao ono što je tehničko usvajanje zakonodavstva, odnosno AKIA. Taj uticaj je
varirao u različitim oblastima, u različitim fazama, u zavisnosti od političkih agendi i mehanizama uslovljavanja, ali ono što je jedan od opštih zaključaka jeste da je Evropska unija gurnula Letoniju, odnosno gurnula njenu politiku ulevo. Više ulevo nego što je to bilo tokom prethodnih decenija boravka u Sovjetskom savezu. Tokom 90. godina Europska unija je, uslovno rečeno, primorala Letoniju da liberalizuje svoje zakone o jeziku i državljanstvu. Kažem, to je bila ključna stvar. Početkom 2000. godina je Unija odigrala glavnu ulogu u izgradnji državnih institucija, a tokom krize je nametnula stroge fiskalne ciljeve, zato što su domaće vlasti fiskalnu strogost dovele do krajnjih granica. Kritike koje su dolazile iz Evropske unije u vezi sa socijalnom politikom na kraju su doprinele značajnoj promjeni i ove politike. Dakle, sada govorim samo o tome uopšteno šta je to što je Evropska unija donela Letoniji, a na sljedećoj tribini ću detaljno elaborirati tačno 20 godina kasnije koje su sve prednosti, kako je iskoristila Letonija svoje članstvo i da li postoji euroskepticizam i u kojim oblastima i zbog čega. Dakle, ovo kažem samo ukratko danas da se osvrnemo na taj evropski put do trenutka dok je postala članica. Nakon sticanja nezavisnosti, 1991. godine Letonija je svoju plansku ekonomiju zamenila tržišnom ekonomijom. Prva njena valuta je bila letonska rublja, zatim su vratili lat, dakle u nekom trenutku. Privreda je tokom sovjetske ere bila fokusirana na tešku industriju, a regionalni razvoj je bio dosta zanemaren. Kolaps trgovinskih odnosa, privatizacija, kao i šok terapija, koja je rezultat naglih promjena valute i cena, su doveli do teške ekonomske situacije, pričamo o 90. godinama nakon dobijanja nezavisnosti. Kao posljedica privatizacije, stopa nezaposlenosti u Letoniji je značajno porasla, čak i u onom periodu kada su strane direktne investicije bile tolike da su se otvorila nova mesta u tom tercijarnom sektoru. Kažem, šok terapija i ta opšta nesigurnost su doveli do visoke stope inflacije, a izbjegavanje poreza zbog visokih poreza je ometalo primjenu socijalnih mera. I levičarske i desničarske populističke partije su dosta profitirale od ove teške situacije i masovno su dobijale podršku svojih birača, igrajući na kartu ove ekonomskog nezadovoljstva. Ekonomska i politička evolucija ranih 90. godina je ključna da bi se razumele kasnije ekonomske politike Letonije u njenom procesu pristupanja i integracije u Europsku uniju. Međutim, ono što treba naglasiti je da njen rast BDP-a bio pozitivan između 1995. i 2004. Dakle, u tim godinama kada je se nalazila u pristupnim pregovorima. Čak je, iako je blago opao između 1997. i 1999. Sve ukupno, letonska privreda je bila obećavajuća s obzirom na činjenicu da je postala tržišna privreda tek nekoliko godina ranije, dakle pre nego što je započela svoju evropsku putanju. Ostvaren je jedan impresivan ekonomski napredak, BDP je i dalje bio nizak u poređenju sa ostalim državama članicama Europske unije, starim članicama Europske unije, ali ekonomija se ipak značajno konsolidovala i fokus će biti na stabilizaciji početkom 2000-ih, a vidjet ćemo posle, nakon što je postala članica, ekonomija Letonije je doživjela jedan ogroman procvat. Dakle, vidjet ćemo i u kojim oblastima i zašto i kako je maksimalno iskoristila svoje članstvo u Evropskoj uniji. Što se tiče ovih izveštaja pojedinačnih, dakle, u izveštaju iz 90. komisije o stanju, o napretku Letonije, izdvojila sam samo nekoliko stvari iz svakog izveštaja koje su ključne, dakle, nećemo ići u detalje. 98. godine je u delu koji se odnosi na demokratiju i vladavinu prava, komisija je sagledala način na koji demokratija funkcioniše u praksi, umjesto da se oslanja na opise političkih institucija. I sad, što se tiče manjina, dakle ove manjine koja nema državljanstvo u Letoniji, Evropska unija je pozdravila ishod referenduma, pošto je u Letoniji održan referendum
o tome da li treba usvojiti zakon, novi zakon o državljanstvu, oni koji nemaju državljanstvo. Dakle, Evropska unija je to pozdravila zato što taj budući zakon o državljanstvu bi trebalo da olakša naturalizaciju nedržavljana i njihove dece bez državljanstva. 99. godine je donet zakon o jeziku, dakle, usvojen je. Međutim, zakon o jeziku koji je u Estoniji usvojen, kao i onaj nacrt zakona u Letoniji, nisu bili po međunarodnim standardima. Letonija je u tom trenutku pokazala spremnost da uskladi nacrt sa relevantnim međunarodnim organizacijama kako bi se u njemu primenjili međunarodni standardi, a Letonija i Estonija su bile spremne da potpišu sporazume o granici, čime Rusija bude spremna da to učini. To je ono što je bio jedan od problema u njihovom evropskom putu. 2000. godine je konstatovano da Letonija nastavlja da ispunjava političke kriterijume i da je 99. odnosno prethodne godine ostvaren napredak u procesu reforme javne uprave, uključujući i usvajanje novog zakona o državnoj službi. Taj zakon o državnoj službi je donet u Letoniji u trenutku kada ona još uvek nije započela svoje pregovore, dakle još uvek nije bila kandidat za članstvo. U odnosu na Češku, gde možemo da se sjetimo da je taj zakon o državnoj službi usvojen u poslednjoj godini pre potpisivanja ugovora o članstvu. Dakle, kada je ceo proces gotov, tek je, još nije se ništa uradilo u vezi sa državnom službom. Zato kažem, Letonija je bila dosta napredna, zato što je pre nego što je postala kandidat, odnosno otvorila pregovore, ona zapravo već usvojila i primenila zakon o državnoj službi. Takođe, ono što je se pozitivno razvijalo i bez čijeg pozitivnog razvoja ne bi Letonija uspela da ispuni ovim minimum kriterijuma po pitanju naturalizacije njenih nedržavljana. Dakle, desilo se nekoliko važnih koraka za integraciju nedržavljana u letonsko društvo, tako što je usvojen konačno zakon o jeziku koji je bio u skladu sa standardima. I to je zapravo olakšalo i promovisalo integraciju nedržavljana. Međutim, neophodno je da se nastavi sa obukom i da se proširi obuka za letonski jezik. I ono što je, na čemu je komisija insistirala, je da se dodele dovoljna sredstva za mere koje promovišu integraciju nedržavljana. Sljedeće godine takođe je Letonija nastavila da ispunjava političke kriterijume. Vlada je ostala posvećena reformi javne uprave i pravosuđa, takođe i borbi protiv korupcije, jer su usvojeni strateški dokumenti u svim ovim oblastima, dakle i u vezi sa reformom javne uprave i u vezi sa korupcijom i sa prevencijom korupcije. Takođe su preduzeti novi koraci za integraciju nedržavljana u letonsko društvo. Posebno su donete te mere za olakšavanje postupka naturalizacije i usvajanje programa integracije društva, kao i osnove za buduću fondaciju za društvenu integraciju koja bi nastavila da se bavi integracijom nedržavljana u letonsko društvo. 2002. godine je konstatovala komisija da je Letonija dostigla dosta visok stepen usklađenosti sa evropskim zakonodavstvom i da je napravila značajan napredak ka obezbeđivanju adekvatnih administrativnih i pravosudnih kapaciteta, što je ključno za sprovođenje zapravo tog evropskog zakonodavstva. Nastavila je da sprovodi reformu javne uprave, zatim i podstaknuta je dalja integracija nedržavljana u letonsko društvo, ali se u svakom izveštaju insistiralo da mora da se nastavi. U tome i svedoči ona činjenica koju sam na početku pomenula, koliko je nedržavljana ostalo još uvek 2015. godine, koliko je procenat nedržavljana još uvek nije bio naturalizovan. Zato, kažem, se je Unija, odnosno komisija, nastavila da opominje taj spori napredak na toj integraciji nedržavljena. Ono što je na kraju 2003. u poslednjem izveštaju pred potpisivanje ugovora o članstvu bilo suštinski, ono u čemu je Letonija zaista kaskala, što su bile četiri stvari koje ona morala da uradi do članstva, jeste prvo je se odnosila na oblast slobodnog kretanja ljudi, odnosno na oblast priznavanja međusobnog priznavanja kvalifikacija i međusobnog priznavanja obuka za određene profesije, uključujući i zdravstveni sektor, dakle da mogu da se kreću radnici zdravstvene struke, da mogu da odlaze iz jedne države u drugu i da se priznaju te kvalifikacije. Zatim, u oblasti poljoprivrede bio je način kako se rešava
prisustvo prionske bolesti, to je bolest centralnog nervnog sistema kod životinja. Šta se radi sa tim mesom, kako se tretira bolesno meso tih životinja? Evo jedna tema koja je aktuelna u ovom trenutku sa ovim prodavanjem mesa sa deponija uginulih životinja u slučaju naše države. Zatim, treća oblast je bilo oporezivanje u pogledu administrativne saradnje i međusobne pomoći u oblasti PDV-a. I četvrta oblast u kojoj je morala do članstva da se prilagodi Letonija jeste odnosila se na kapacitete u oblasti carinske unije, odnosno određenih sistema informisanja informacijnih tehnologija u okviru carinske unije. Ovim smo došli do trenutka do 2004. godine kada je Letonija postala članica i sledeći put, kažem, bit će posvećeno šta se ovih punih 19 godina tokom jednog članstva dešavalo, koliko je napredovala, koliko nije napredovala, šta je to što je ona uspela da dobije, a šta da izgubi svojim članstvom u Evropskoj uniji. Hvala na pažnji.